Leo, Douglas. I Gita, troše vreme. Troše vreme za napad. 1-0 za selekciju Kazahstana. Strelac je Douglas Junior. Posle jednog krajnje neobičnog udarca ovde iskusa, prošla je lopta Aksentijeviću. Da vidimo još jednom celu akciju. Douglas prošla je ispod ruke Aksentijeviću lopta. Kazahstanci vode od 20. minuta. Da završi ovaj meč 2:0 za selekciju Kazahstana. Ponovo je lopta kroz noge prošla Aksentijeviću. A strelac... Žamankulov. Žamankulov, ovo je njegov šesti gol na evropskom šampionatu. 0:2. Nije prošao Lazić. Kajrat, dakle, prvi Inter Movistar iz Španije drugi, a Stana Tulpar treća na toj rang listi, a naš ekonomat bio četvrti. Evo trećeg gola za Kazahstan. A ovoga puta prošao je Douglas, njegov drugi gol na ovoj utakmici. I u ovom trenutku izvesno je da naši igrači imaju izuzetno, izuzetno težak posao ispred sebe. Tražići i timeout naš selektor, očigledno Aca Kovačević sada u ovim trenucima. Ja predlažem da odmah odemo na kratku pauzu pa da se vratimo i ispratimo nastavak. Naš četvrti evropski šampionat kao Srbija, jednom smo igrali kao SR Jugoslavija. Rajčević! Rani Igita, mogli smo barem do jednog gola koji bi možda i promenio tok utakmice, ali sada u ovim trenucima sve je očigledno završeno. 4:0 za reprezentaciju Kazahstana, a strelac, njihov golman Igita. Eto, o tome sam pričao, momak koji je oduševio sve navijače širom sveta. Evo da vidimo još jedno. Na parketu Marko Radovanović. Izgubili smo loptu, Douglas sa Momčilovićem. Douglas. 5:0. 5:0 za reprezentaciju Kazahstana. Hat-trick Douglas. Douglas, dakle, treći gol na ovoj utakmici. Živanović, Momčilović. Eto i naš golman sada kao i Gita. Rakić, Rakić! Evo gola! Evo gola i to prvog na prvenstvu za najmlađeg u našem timu. Stefan Rakić, 93. godište, igrač informatike iz Temišvara. 22 godine su mu, a eto, upisao se u strelce na evropskom šampionatu. On je budućnost srpskog futsala. I naše iskustvo i njihovo. Evo šanse, drugi gol, Rajčević, 5:2. U poslednjim sekundama, 2 sekunde do kraja, a Slobodan Rajčević stavlja tačku na ovu utakmicu. A ono što je svakako najbitnije jeste da nismo pretrpeli drugi najubedljiviji poraz na šampionatima Evrope.